Poštovani gledaoci, dobar vam dan. Ovo su vijesti Radio Televizije Novi Pazar. Ja sam Lejla Lipagicić. Sutra će biti održana sjednica kriznog štaba na kojoj bi trebala biti razmatrana trenutna epidemiološka situacija kao i eventualno popuštanje mjera, najavila je to premijerka Ana Brnabić. Ističe da je svakodnevno u kontaktu sa medicinskim dijelom kriznog štaba te da je njihov stav da još nije vrijeme za popuštanje mjera. Evropski sud za ljudska prava donio je danas presudu u kojoj navodi da je obavezna vakcinacija legalna i da je možda potrebna u demokratskim društvima. Presuda je donesena povodom žalbi nekoliko čeških porodica sudu zbog obavezne vakcinacije djece, prenosi Deutsche Welle. Iako se presuda ne odnosi direktno na vakcine protiv koronavirusa, stručnjaci vjeruju da bi ona mogla da ima implikacije i na vakcinaciju te vrste, naročito među ljudima koji su do sada odbijali imunizaciju. U Turskoj je u posljednja 24 sata zabilježeno 54.740 novih slučajeva zaraze koronavirusom, najviše od početka pandemije. Podaci su to Ministarstva zdravlja te zemlje. Predsjednik Turske Recep Tayyip Erdoğan prošle nedjelje najavio pooštravanje epidemioloških mjera koje uključuju ponovno uvođenje zaključavanja širom zemlje preko vikenda koje će trajati i za vrijeme Ramazana. Dijanet je donio odluku da džamije u Turskoj za vrijeme teravih namaza budu zatvorene. Tim povodom ispred Dijaneta izjavu je dao profesor dr. Ali Erbaš. Navodi da je to rezultat višednevnih konsultacija sa ovlaštenim tijelima u Republici Turskoj, posebno sa Ministarstvom zdravlja. Naša srca su željela da teravih namaz klanjamo u džamijama, ali ćemo taj namaz ove godine klanjati u svojim domovima. Bolno mi je što dajem ovakvu izjavu, ali je zdravlje u islamu najvažnije. Osim toga, Visoki savjet je zbog sve učestalijeg pitanja da li vakcine utiču na post donio fetvu u kojoj stoji da vakcina ne kvari post, rekao je Erbaš. Novopazarski zavod za javno zdravlje u proteklih 10 dana primio je više od 100 zahtjeva građana Bosne i Hercegovine, Crne Gore i Kosova da se vakcinišu protiv koronavirusa, ali je direktor te ustanove Šefadil Spahić rekao da su morali da ih odbiju jer je potrebno prijavljivanje elektronskim putem. Zavod je primio i zahtjev 60 novinara iz Bosne i Hercegovine da se vakcinišu u Novom Pazaru, a njihovi zahtjevi proslijeđeni su vladi Srbije, saopštio je Spahić. Poslanici Skupštine Srbije usvojili su izmjene zakona o popisu stanovništva, domaćinstava i stanova, kojim se popis, najavljen za kraj ove, odlaže za oktobar naredne godine. To pomjeranje rokova, kako je obrazloženo, došlo je zbog pandemije koronavirusa, zbog koje održavanje popisa ove godine ne bi bilo bezbjedno. Predstavnicima Udruženja građana iz oblasti sociohumanitarnih djelatnosti dodijeljeni su ugovori o sufinansiranju projekata u ovoj godini. Grad je u odnosu na prethodnu kalendarsku godinu za ovu oblast izdvojio znatno više novca. Ugovore su predstavnicima udruženja uručili gradonačelnik Novog Pazara Nihat Biševac i njegov zamjenik Igor Novović. Bez obzira što je ove godine nešto manji budžet, mi smo izdvojili 4 miliona više za ova udruženja građana koje se bave socijalno-humanitarnim radom. Prošle godine je bilo 39 miliona, ove godine je 43 miliona i mi ćemo nastaviti i u narednim godinama da povećavamo sredstva i da povećavamo usluge koje se pružaju prema našim sugrađanima koji su u stanju socijalno-humanitarne potrebe. Ovo je bila i prilika da se zahvalimo svim socijalno-humanitarnim organizacijama koje rade na teritoriji grada Novog Pazara, koji su stvarno stigli do svakog, da kažem, našeg sugrađana kojim je ta pomoć bila potrebna, naročito tokom ove pandemije korone, gde su, stvarno smo, ja kažem, i ponosni i ovim putem se zahvaljujem, jer su sve organizacije humanitarne koje su radili na teritoriji grada Novog Pazara ujedinili i radili kao jedna humanitarna organizacija, bez obzira na bilo koje razlike, glavni cilj je bilo da se pomogne onome kom je ta pomoć potrebna. I možemo se, ja kažem, biti ponosni na njih, jer nijedan grad, ja mislim da u Srbiji nema ovakve kvalitetne i ovoliko humanitarne organizacije kao što je Novi Pazar. U Centru za djecu i omladinu Duga dodijeljene su književne nagrade Mirsad Duranović za najbolju pjesmu mladih autora.
Dobitnici nagrada ističu da, makoliko im bile važne nagrade, važnija im je činjenica da je njihov rad i trud prepoznat, te da su dobili podršku da nastave dalje, rekla je to direktorica ovog centra, Fatima Durović. Nagrade koje dobijaju, 4 su novčane, 2 nagrade u knjigama, ali mnogo važnije od toga je neka vrsta priznanja za njihov rad kao motivacija za dalji rad i prilika da se oni međusobno upoznaju svakako. U Sandžaku sutra ujutro hladno sa slabim mrazom, tokom dana sunčano i toplije. Jutarnja temperatura od -4 do 2, najviša dnevna od 11 do 16 stepeni. U Novom Pazaru sunčano, jutarnja temperatura -5, a najviša dnevna oko 10 stepeni. Poštovani gledaoci, informacijom o vremenu završavam vijesti. Hvala što ste i večeras bili s nama. Doviđenja.